Ruska armijska grupa O, odvažni, probila se duboko kroz ešaloniranu odbranu ukrajinske vojske, javlja Ruskaja Vesna. Borci centralnog vojnog okruga pokazuju uspeh u svom sektoru fronta. Za 4 dana uspeli su da probiju 2 km na zapad. Mine su glavna prepreka napredovanju ruskih trupa. Neprijatelj veoma aktivno minira teritorije koje napušta. Postaje problematično gurati i opremu i vojsku, zbog toga mora biti uključeno više inženjera, rekao je komandant bataljona.